Rukovodstvo Novog Goražda uspjelo je u posljednje 4 godine da prepolovi dug koji je u jednom trenutku bio 2,5 opštinska budžeta. Zahvaljujući vladi i smanjivanju troškova u administraciji, spriječen je najgori scenario, stavljanje katanca na vrata opštine. Milionski dugovi, konstantne blokade računa, štrajkovi u domu zdravlja, čak 198 sudskih sporova, sve je to krajem 2016. vodilo ka bukvalnom gašenju opštine Novog Goražde. Kada je prije 4 godine preuzela rukovođenje tom lokalnom zajednicom, Mila Petković je zatekla i minus u opštinskoj kasi od blizu 5,5 miliona maraka. Od tog iznosa 588.000 je dato samo na sudske troškove i zatezne kamate. Vratili smo 2.780.000 maraka, znači ostalo nam je još neka 2.660.000 maraka. Totalno propadanje opštine je zaustavljeno i uz pomoć republičkih institucija, ali i uz racionalno trošenje budžetskog novca. Ilustrativan primjer domaćinskog odnosa su izdaci za uličnu rasvjetu, dok se u 2014. za rastjerivanje mraka iz krovnog budžeta izdvajalo 28.000 konvertibilnih maraka, u 2019. skoro 9 puta manje, 3.400 maraka. Na primjer, u toku 2019. godine ukupni troškovi za telefonske usluge iznosili su 1.036 maraka, dok su, na primjer, ukupni telefonski troškovi za 2014. godinu iznosile 12.000 i nešto. Bivša vlast u Novom Goraždu nikada nije objasnila enormne telefonske račune ni preskupu gradsku rasvjetu. Ostvarene uštede koriste se za vraćanje starih dugova. Način se i svoju plaću spustala neki od 30%, 40% u odnosu na prijedlog načelnika. Također, ja kao predsjednik skupštine sam je dobro pratio. Mi smo ušli u taj negativan saldo opštine koja je dužna, da primjer radi bila 2,5 budžeta, da ne pričamo da je bilo kriminala, ali dakle nenamjensko trošenje i sve ostalo. Opštinski računi nisu više u blokadi, redovno se izmiruju obaveze prema budžetskim korisnicima kao i plate zaposlenim u lokalnoj administraciji. I pored stezanja kaiša, realizuju se i razvojni projekti u toj opštini. Tako da smo po prvi put, od kako postoji ova opština, uveli neke mjere subvencionisanja poljoprivrednih proizvođača, prije svega bobičastog voća. Opština je preživjela najteži period i dalje očekuje pomoć republičkih institucija. U međuvremenu već je stigla pomoć i Srbije. Tim sredstvima gradi se kulturno-omladinski centar u Novom Goraždu, multifunkcionalni objekat u kome će biti smještena biblioteka Božidar Goraždanin, prostor za kulturna dešavanja i dječja igraonica.